Iako su se potajno nadali da bi u duelu sa liderom na tabeli mogli da osvoje bar jedan bod, fudbaleri Radničkog i Šida su na kraju utakmice sa ekipom 1. maja iz Rume morali da se pomire sa svojim osmim prvenstvenim porazom. Iako su većim delom utakmice bili ravnopravan, ako ne i bolji rival, Šiđani su na kraju susreta ostali kratkih rukava. Čestito bi ekipi 1. maja na pobedi koja je pokazala ima zaista jednu dobru ekipu, predvođena sa njim zaista dobrim trenerom. Ja im čestitam i želim da ostvare svoje ciljeve. Ja mogu mojim igračima čestitam isto na jednoj stvarno dobroj utakmici gdje nismo imali sreće, gdje nismo iskoristili neke svoje šanse. Tako da gostujuća ekipa iskoristila svoju šansu, dala go, mi sad okrećemo sljedeće utakmice Staroj Pazovi. Ekipa 1. maja je znalački vrebala svoje prilike da dođe do nove pobjede koja bi ih još više učvrstila na čelnoj poziciji na tabeli ove lige. I ne samo to, nakon loših rezultata njihovih najvećih rivala povećali su svoju bodovnu prednost tako da i dalje ostaju najozbiljniji kandidat za naslov prvaka ove lige. Kao što smo očekivali, utakmica je bila teška, znali smo da je ekipa Radničkog i Šida disciplinovana, mlada, da dosta trče, da će napraviti veliki problema i upravo to se i desilo. Prvo poluvreme je pripalo domaćinu, promašili su par izglednih šansi za gol što im se osvetilo u drugom poluvremenu. Nismo ni u drugom poluvremenu nešto bili mnogo bolji, ali mislim da smo imali neku prednost što smo iskoristili jednim laganim golom iskusnog Tepića što je prevagnulo utakmicu. Još jednom sve čestitke domaćoj ekipi na korektnosti i na borbenosti. Ekipi Radničkog nakon ovog neuspjeha ostaje da u narednim kolima potraži dovoljan broj bodova koji bi im omogućio opstanak u ovoj ligi, jer su nakon ovog poraza Šiđani ponovo u grupi klubova koji će do kraja prvenstva morati da vode računa o svakom bodu žele li ostati u društvu klubova Vojvođanske fudbalske lige.